Vojsko Crne Gore, zdravo! U prisustvu predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića i brojnih zvanica iz političkog i društvenog života grada i države u Nikšiću je obilježen 7. oktobar Dan vojske. Po riječima ministra odbrane Predraga Boškovića, u vjekovnim borbama crnogorski vojnik nikada nije zastajao, već je prkosno, hrabro i gordo prenosio generacijama ideju o nezavisnosti Crne Gore. Pred takvom prošlošću moramo postupati odgovorno i sa dozom poštovanja. U jubileju krupnih nacionalnih događaja više nikada nećemo dozvoliti da se u Crnoj Gori odlučuje van nje, mimo njenog ponosa i bez njenog glasa, istakao je Bošković. Smatramo da je najprehvatljiviji međunarodni okvir djelovanja crnogorske države u zajednici sa najrazvijenijim nacijama. Ipak, izbori nijesu uvijek bili laki, ali nisu više teški. Jer biti u društvu najboljih je primarni interes Crne Gore. Danas nema više tako slavnih vojničkih djela, ali ima demokratskih pregnuća na koje smo jednako ponosni. Stvarajući pouzdane partnere i vodeći odgovornu politiku, postali smo 29. NATO članica, omogućujući crnogorskom vojniku da se razvija potpuno kompatibilno sa svojim euroatlantskim kolegama. Na polju odbrane urađeno je mnogo. Modernizujemo našu vojsku, nabavljamo najsavremeniju opremu, podmladili smo kadar, uradili dosta na snaženju identiteta i imidža vojske, a pokrenuli smo i više ključnih infrastrukturnih projekata. Načelnik generalštaba vojske Crne Gore, brigadni general Dragutin Dakić, istakao je da je Nikšić kroz vjekove bio luča crnogorskog slobodarskog duha i borbe za čast, pravo i slobodu i dodao da se danas ne obilježava samo jedna pobjeda, već sloboda koja simbolizuje obnovu i napredak. Crnogorski vojnici u obavezi su da ne zaborave žrtve i stradanje generacija predaka kroz istoriju, a na postignute rezultate moramo gledati sa ponosom. Izgradnja operativnih sposobnosti, implementacija modernih standarda, modernizacija naših jedinica, kao i učestvovanje u kolektivnom sistemu bezbjednosti, glavni su prioriteti vojske Crne Gore. Pažljivo se analiziraju, planiraju i prilagođava struktura i zadaci vojske shodno savremenim bezbjednostnim izazovima i prijetnjama. Strategijskim dokumentima iz oblasti obrane postavljene su kvalitetne smjernice za dalje planiranje, razvoj i modernizaciju. Na ceremoniji je predstavljeni dio vojnog naoružanja i opreme, a 76 novih vojnika po ugovoru položilo je svečanu zakletvu. Svečano se zaklinjem! Svečano se zaklinjem! Da ću čašću i životom braniti! Da ću čašću i životom braniti! Nezavisnost! Nezavisnost! Teritorijalni integritet! Teritorijalni integritet! I suverenitet Crne Gore! I suverenitet Crne Gore! Vojnici, čestitam vam na upravo položenoj zakletvi. Hvala! Paradni odmor! Smatram vojni poziv jako časnim i odgovornim, a i sebe osobom koja može da ga obavlja, smatram ga jednim velikim izazovom. Kao mlađi maštao sam o tome da branim otadžbinu. Vojska Crne Gore slavi 7. oktobar u znak sjećanja na 1042. godinu kada su Crnogorci na čelu sa knezom Vojislavom na području Crmnice nanijeli težak poraz Vizantiji. Bitka na Tuđemilu jedna je od značajnijih u crnogorskoj istoriji.